Socioekonomska analiza koja je rađena za prioritetnu dionicu autoputa od Smokovca do Mateševa pokazuje isplativost tog projekta, kaže profesorica Ekonomskog fakulteta Jasmina Četković, koja je i učestvovala u izradi tog dokumenta. To potvrđuje i, kako kaže, rok povraćaja sredstava koja su potrebna za investiciju. Za potrebe cost-benefit analize on iznosi 17 godina od perioda gradnje, odnosno 13 godina od početka perioda eksploatacije projekta. Analiza je, kako dodaje, rađena u skladu sa standardima Evropske komisije, a pokazala je opravdanost projekta i u odnosu na ekološke uštede, kao i zbog smanjenja troškova prilikom saobraćajnih udesa. Samo te uštede su procijenjene u ovoj analizi u rasponu od 7,6 prve godine eksploatacije do blizu 25 miliona eura za period od 30 godina. Što se tiče ukupnih ekoloških ušteda, dakle ušteda u troškovima životne sredine, one su procijenjene na skoro 13 miliona eura poslednje godine trajanja koncesionog perioda. Podaci iz okruženja pokazuju i da se broj saobraćajnih nesreća smanjuje za 3 puta sa izgradnjom autoputa, kaže Četković, i dodaje da će njegova gradnja doprinijeti ukupnom i ravnomjernijem razvoju Crne Gore. Ja lično na ovaj projekat gledam kao na razvojni projekat gdje normalno na efekte, odnosno efekte moramo dugoročno da planiramo i dugoročno da sagledavam. Slažem se u dijelu da dogod se ne poveže bar ovamo sa granicom Srbije, mi nemamo pravo rešenje. I ono će definitivno biti potpuno tek kada uvežemo te dvije tačke. Finansijska analiza, kako kaže Četković, pokazala je djelimičnu opravdanost gradnje autoputa. Država će, kako dodaje, morati da subvencioniše koncesionara između 20 i 30 miliona godišnje, a očekuje se da bi se jedan značajan dio dobiti koji se ostvaruje od korišćenja tunela Sozina mogao usmjeriti za pokrivanje tih troškova.